Dobroveče u Dnevniku radio televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović. Na samom početku i ove informativne emisije pregled dana. Delegacija Novog Pazara i Regionalne razvojne agencije SEDA učestvuje na poslovnom forumu Slovenija-Srbija u Ljubljani. U Novom Pazaru pretučen dečak, jedan od najboljih košarkaša u Srbiji u kategoriji pionira. Građani Novog Pazara narednih nedelju dana imaće mogućnost da glasaju za 3 od 9 ponuđenih predloga koji će se naći u budžetu grada za narednu godinu. Novopazarski književnik Enes Halilović nagrađen priznanjem Zaplanjski Orfej. Još 2 dana ostala do početka bokserske zlatne rukavice, domaćin Novi Pazar. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme sa slabom kišom posle podne, maksimalna do 5 stepeni. Meč šampiona Zlatna rukavica beleži svoje 65. izdanje, ali premijerno u Novom Pazaru. Dođite i podržite boksere Srbije, među kojima su Đelan Toskić i Ahmed Mavrić, ali i Vladan Babić, Almir Memić, Sada Magomedov i ostali. Sportska dvorana Pendik od petka 2. do nedelje 4. decembra. 65. Zlatna rukavica, Novi Pazar 2022. Delegacija Novog Pazara i Regionalne razvojne agencije Sandžaka SEDA učestvuje na poslovnom forumu Slovenija-Srbija u Ljubljani. Prisutnima, a i tamošnjoj javnosti, predstavljeni su potencijali Novog Pazara. Na forumu organizacije Slovensko-Srpskog privrednog kluba prezentovane su mogućnosti za ulaganje slovenačkih privrednika u ovaj region sa posebnim akcentom na kapitalne projekte u oblasti zaštite životne sredine i na valorizaciju turističkih potencijala ovog grada. U Novom Pazaru za nedelju dana zabeležena su 2 teška slučaja vršnjačkog nasilja. Najnoviji incident u kojem su 14-godišnjem Mehmedu Crnišaninu polomljene jagodica i gornja vilica je posebno uznemirio javnost u Novom Pazaru. Reč je o jednom od zvanično najboljih košarkaša među pionirima u Srbiji i našem reprezentativcu u tom uzrastu. Mehmed je nakon incidenta odmah zbrinut u opštoj bolnici u Novom Pazaru gde je i operisan. Lekari kažu da nije bio životno ugrožen, ali da ima teške telesne povrede. Pregledu sam konstatovao da postoji prelom jagodičnog gornjeg viličnog kompleksa sa desne strane sa svim kliničkim znacima. Ta osnovna radiografija je već bila urađena, na kojima nije bilo ubedljivih znakova, ali klinički svakako. On je primljen u odeljenje. U kasnim satima urađen je pregled oftalmologa i neurologa i sutradan je prije podne u uslovima analgosedacije urađena takozvana repozicija jagodičnog viličnog kompleksa. To je takozvana fraktura četvoronošta, znači na 4 mesta su kosti polomljene, iako je to samo jedna, da kažem, jedna povreda. Mehmeda su udarali pesnicama, srušili na put, a zatim šutirali. Njegovi roditelji su još uvek u šoku. On je bio sa 2 drugara, oni nisu ni svesni šta se desilo. Oni su mi rekli, kaže, mi nismo znali šta se dešava uopšte, samo smo videli gužu, njega su, koliko je lica tu bilo učestvovalo, ne znam da li 6, da li 7, 8, ali vidi se na snimku ko su i šta su i on je to njima objasnio u policiji, da imena po imenično svima. Mislim da će sud i SUP da odrade posao kako treba, ne bilo da se to ni ponovi, ni nikom, ni ne njemu, nego nikom. Dečak se spremao za veliki korak u karijeri i životu, odlazak u čuveni Bešiktaš u Istanbul. Puno klubova je bilo zainteresovano za njega, prepoznali su njegov talenat, ali jedan od najzainteresovanijih je turski Bešiktaš, gde je Mehmed pre mesec dana bio na probnim treninzima, prošao je sve probne treninge i Mehmed je već trebao u narednih nedelju dana da se pridruži svojim saigračima u Bešiktašu. Ovaj nemili događaj je sigurno
otkazao njegov put za Istanbul. Upitno je sada koliko će trajati njegov oporavak i Mehmet sigurno naredna 2-3 meseca neće moći ni da trenira. Svaki pokret je njemu sad malo opterećenje, ne može ni da trči, ni da vežba. Incident se dogodio ovdje ispred sportske dvorane osnovne škole Meša Selimović, gdje su košarkaški klubovi koji okupljaju pionire organizovali utakmicu. Sve ono što se dogodilo zabeležile su kamere video nadzora, pa roditelji smatraju da će to olakšati nadležnjima da sankcionišu počinioce. Građani Novog Pazara narednih nedjelju dana imaće mogućnost da glasaju za 3 od 9 ponuđenih predloga koji će se naći u budžetu grada za narednu godinu. O lokalnoj samoupravi navode da će rezultati ove ankete biti predstavljeni na javnoj raspravi o budžetu, objavljeni putem medija i na gradskom sajtu. Glasanje je vrlo lako, znači samo na linku koji se može naći na našim društvenim mrežama i na gradskom sajtu. Građani mogu izabrati najviše 3 projekta ili 2 i dopisati svoj. Ovo je već 4. godina za redom da građane pitamo da izaberu projekte koji se njima čine najvažnijim kako bismo stanovanje u našem gradu učinili lakšim i lepšim. Među ponuđenim predlozima ove godine jesu sufinansiranje programa unapređenja energetske efikasnosti, čišćenje divljih deponija i postavljanje videonadzora, kao i podrška dodatnim oblicima usluga socijalne zaštite. Predlozi su također i kampanja za rano otkrivanje raka grlića materice, projekat poboljšanja pristupačnosti javnih površina za osobe sa invaliditetom i uređenje prostora za nacionalne službe za zapošljavanje. Građani Novog Pazara mogu da glasaju za izgradnju trotoara u naselju Selakovac i ulici Save Kovačevića, kao i za drugu fazu zamene ulaznih vrata na stambenim zgradama. Ono što mogu jeste i da dopišu svoj predlog koji je po njihovom mišljenju značajan za kvalitetniji i lepši život u Novom Pazaru. Mi uvek uz ovo učešće građana u procesu donošenja odluke o budžetu predstavljamo i jedan dokument koji se zove Građanski vodič kroz budžet. To je jedna forma koja na slikovit način objašnjava šta je u stvari budžet, kako se puni, kako se troši, kojim stvarima je on ograničen i predefinisan. I zato se nadamo da će građani, osim toga što će učestvovati u odlučivanju o određenim projektima koji će se finansirati iz gradskog budžeta i na taj način kreirati sam budžet, doći i upoznati se sa tim šta budžet jeste. Drago nam je što je ovo već tradicija, što već 4. godinu za redom ovo radimo i ja sam uverena da će to se dešavati i u naprednijoj formi i u godinama koje dolaze. Anketa traje do 7. decembra. Danas je završen konkurs Agencije za bezbednost saobraćaja i Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture za dodjelu zaštitnih ramova za upotrebljavani traktor. Ovu subvenciju države dobit će 3600 poljoprivrednika u Srbiji. Zahtjevi za dodjelu subvencionisanog rama za neke od modela traktora IMT koji su traktoristi upućivali do 30. novembra obrađivaće se do kraja godine. Trebalo bi ljudi koji dobiju ove subvencije da dobiju rješenje na svoju kućnu adresu. Kada dobiju ovo rješenje, naknadno će biti obaveštenje gdje će preuzimati ramove, a agencija će se potruditi da to bude što bliže njihovom mjestu prebivališta. Na teritoriji Srbije imamo oko 350 ispitnih mjesta gdje će se vršiti distribucija ovih ramova. Nakon preuzimanja ramova, vlasnik traktora je obavezan da isti montira na traktor i da nakon toga izvrši ispitivanje kod ovlašćene organizacije Agencije za bezbednost saobraćaja da li ova ugradnja dobro izvršena, korektno, znači da li nije narušeno nešto na traktoru. Ova aktivnost odgovor je na ugroženu bezbjednost traktorista u saobraćaju. Ova zaštitna struktura i služi da priliku prevrtanja traktora zaštiti vozača kao i putnika koji se preveze na samom traktoru. Za sad statistika kaže da u poslednje 3 godine imamo u suštini konstantan broj 25-24 poginula traktorista ili putnika na traktoru i zbog toga u suštini ovo proizvelo da država ove godine
subvencioniše ove ramove. Ideja je neka, ako ove godine bude podeljeno svih 3600 ramova koliko je planirano, da se to nastavi i narednih godina, bar naredne 3 godine, kako samo uredba kaže. Savjet za bezbjednost saobraćaja Novog Pazara nedavno je traktoristima sa ovog područja podijelio žuta rotaciona svjetla, trouglove za obilježavanje sporih vozila i reflektujuće prsluke u cilju veće bezbjednosti učesnika u saobraćaju. Tradicionalno, kao i svake godine, Kulturni centar Novi Pazar organizuje takmičenje u besedništvu za učenike srednjih škola i studente. Prijave su počele i trajeće do 5. decembra, a takmičenje je zakazano za 26. decembar u 19. sati u galeriji Multimedijalnog centra. Za najbolje 3 govornika predviđene su vredne novčane nagrade. Prijave su počele od 24. 11. i trajeće do 5. decembra. To je za studente i srednjoškolce, kao što znamo. Takmičari će se prijaviti elektronskim putem, to piše sve i na ponuđenim plakatama na društvenim mrežama. To je e-mail književni program kcnp@gmail.com i predstavit će se sa 2 besjede, kao i do sada. Jednu od ponuđenih od strane uredništva književnog programa, koju će naći na našem sajtu od Kulturnog centra, i jednu po slobodnom izboru. Kao i prošle godine, prva nagrada iznosi 10.000 dinara, druga nagrada 7.000 dinara i treća nagrada 5.000 dinara. Kada je zakazano takmičenje, se zna sad? Da, zna se 26. decembra u 19 časova u galeriji Multimedijalnog centra. Mijekovićeve poetske svečanosti prvi put su održane 1994. godine, a nagrada Zaplanski Orfej dodeljuje se od 1996. u znak sjećanja na Branka Miljkovića, koji je poreklom iz Zaplanja. Priznanje se dodeljuje za najbolju objavljenu pesmu u književnim časopisima između dva Miholjdana, kada se obeležava dan opštine Gadžin Han. Priznanje će Haliloviću biti uručeno 7. decembra na manifestaciji Miljkovićeve poetske svečanosti. Nagrada Zaplanski Orfej za 2022. godinu, koja se dodeljuje u okviru Miljkovićevih poetskih svečanosti u Gadžinom Hanu, pripala je dramskom piscu, pripovedaču i pesniku Enesu Haliloviću za pesmu Neka žena i ja, objavljenu u dodatku Kultura lista večernje novosti 14. juna ove godine. Pre svega ja sam bio veoma iznenađen kada sam čuo za ovo priznanje. Znam kroz godine i decenije šta znači taj Zaplanski Orfej, jer je jedinstveno priznanje koje se dodeljuje samo za jednu pesmu koja izađe negde u periodici. Veoma sam se iznenadio i veoma mi je drago što su pratili celokupnu periodiku, novine i pretpostavljam časopise. Također mi je posebno drago što je u žiriju jedna žena koja godinama prati moju književnost i koja piše o mojim knjigama, to je Jelena S. Mladenović iz Niša, koja dakle tumači ono što ja radim već neko vreme. Prija mi to priznanje, nisam ga očekivao, nisam se naravno nadao uopšte tome, a posebno mi je drago što na tom spisku imena dobitnika Zaplanskog Orfeja, koji se dodeljuje kao sećanje na Branka Miljkovića, prvi je bio 95. godine koji je dobio tu nagradu poznati pesnik i eseista Borislav Radović, sa kojim sam inače bio i prijatelj. Tako da mi je drago što sam sada i ja deo te tradicije na neki način. Kažem, nisam očekivao ovo priznanje, ali veoma mi prija i veoma sam iznenađen. Zašto je zapravo pisana Neka žena i ja i kako je objavljena u dnevnom listu u Novostima? Prije nekoliko godina sam pisao Neka žena i ja, vezano je za... Tema je dublja, nije samo događaj koji je tu opisan, tema je sigurnost čovekova i sigurnost umetnika koja treba da se otkrije u samom čitaocu. Saint-Jean Perse, jedan francuski poznati pesnik, kaže: knjige nam pročitane, snovi nam okončani, zar samo to beše? A moja tema je, zapravo ja sam jednom prilikom u autobusu gledao jednu ženu kako čita moju knjigu, ne znajući da sam ja preko puta nje.
To je dakle tematika te pesme i ja sam posmatrao dakle njene izraze lica i na neki način preko njenog lica tumačio njeno čitanje, odnosno njeno tumačenje moje knjige. Bilo mi je to vrlo neobično. Ta se pesma može naći u mojoj knjizi Sekvoja koju je objavio Kulturni centar Novog Sada. Sekvoja inače može se nađe u svim bolje snabdevenim knjižarama. Dakle, samo to delo, kratko delo, neka žena i ja, vezano je za direktan uvid u čitaoca koji ima uvid u moju knjigu. Ovo svakako nije prvo priznanje ni prva nagrada. Oni koji prate vaš rad to znaju. Ono što me još zanima je, Stenise, koliko nagrade negde motivišu, a koliko obavezuju? Slažem se i da motivišu, slažem se i da obavezuju, ali ne treba ih posmatrati kao nešto presudno, jer zapravo nijedan pisac nije počeo da piše radi nekakvih priznanja, nego je počeo da piše zato što je imao potrebu da o tome govori. Kroz istoriju mnogi su pesnici bili prepoznati tek nakon smrti, ali neki su imali tu sreću, hvala Bogu da sam ja tu, da njihovo vreme prepoznaje njihovo delo. Još je drevni Marcijal u Rimu znao da je ovenčan nekim priznanjima i da je čitan, iako je živ. I o tome piše jedan poznati epigram, da onu slavu kojom je njega čitalac ovenčao doživi poet malo koji, čak i kad se upokoji, tako kaže Marcijal. Dakle, drago mi je da je moje vrijeme prepoznalo moj rad i ja mislim da ja kao Enes Halilović sa svojim knjigama treba da budem i neki putokaz prema mnogim piscima iz ovog kraja i prema mnogim mladim piscima, jer kao što ste sami svedoci, sada imamo u našem kraju preko 20 mladih autora koji imaju knjige, a neke od tih knjiga su veoma, veoma dobre i veoma su zapaženi. Tako da nadam se da ne pišem samo za sebe, nego i da budem putokaz prema drugima. 26. Miljkovićeve poetske svečanosti počinju u nedelju 4. decembra i traju do srede 7. kada će Haliloviću biti i uručeno priznanje. Još dva dana ostala su do početka bokserske 65. po redu Zlatne rukavice, čiji domaći Domi Pazar. Svoja očekivanja izneli su nam reprezentativci Srbije, borac ovdašnjeg Dandija Džejlan Toskić i prijepoljac Almir Memić, koji u regionalnoj ligi ove sezone brane boje Novog Pazara. Učesnici posljednjeg seniorskog prvenstva sveta u Beogradu, 21-godišnji Dželan Toskić i godinu mlađi Almir Memić, s velikim ambicijama čekaju 65. Zlatnu rukavicu u Novom Pazaru. Bio bi to sjajan način da se završi 2022. i najavi naredna godina koja nosi nove izazove. Toskić je u prethodnom periodu išao između veltera i polusrednje. Sada se odlučio za težu od te dve kategorije, dok Memić ostaje među svojim srednjacima. Mislim da sam ove godine baš u dobroj formi, pa sad njih 10 mečeva nisam osjetio taj gorak osjećaj poraza. Treniramo dva puta dnevno s reprezentacijom, odradili smo pripremu, već provodimo kraju priprema. Ja sam promijenio kategoriju boksa, već u polusrednje kategoriji do 71 kg. Što se tiče turnira, očekuje me 6 boksera u mojej kategoriji. Biće Moldavac, Bosanac, Vladimir Gubaš iz Srbije i još par njih sa strane. Ja sam spreman i daću sve od sebe da stanem trofeju u Novom Pazaru. Srednja kategorija 7-5 kg je jedna od najefikasnijih kategorija gde su i jaki i brzi udarci mnogo. Nadam se da će doći što više takmičara i da ćemo imati veoma, veoma dobre mečeve i čak da u finalu izborimo osvajača Zlatne rukavice. Spreman sam mnogo, ali imao sam povredu palca, treba da perišem sad palac, pošto sam otkinuo sam tetivu na primicaš na palcu, pa biće možda pauze sad posle dugog takmičenja, neki 2 mjeseca, ali nadamo se da će se povreda brzo zamiriti i da ćemo već u februaru moći da nastavimo s takmičenjem. Obojica priželjkuju da tribine sportske dvorane Pendik budu ispunjene tokom sva 3 dana i da ambijent bude pravi bokserski. Sve to i tekako utiče i na kvalitet izvedbe u ringu. Naš grad voli boks, voli taj borbu i nadam se da će da bude puna hala i da će svi da dođu da nas podrže u što većem broju. Naravno, moja porodica uvijek uz mene u svakom trenutku, tako da zahvalio bi se svima koji budu došli da nas podrže i da ćemo sve od sebe da stvarimo što bolje rezultate. Prijepolje, Novi Pazar, to je tu blizu, to je moja publika i pozvao bi i svi da dođu da podrže nas, jer puno nam znači, ponaročito u mečevima gdje je lomljivo i gdje
gde, na primjer, donosi finale, kad donosi titulu ili nešto, mnogo znači da daš svoj maksimum i da ta publika što više podrži i da bude meč na vrhunskom nivou. A najboljem sledi Zlatna rukavica. Prošle godine u Loznici pripala je Nenadu Jovanoviću. Mnogi sanjaju da u nedelju uveče visoko podignu trofej, tako i Memić. Ja se nadam da hoću, jer moji kvaliteti nisu slabi od toga. Tu su i moji prijatelji koji ima u raznim kategorijama, ali ko se bude najbolje pokazao u najboljem svetlu, taj će osvojiti Zlatnu rukavicu. 65. Zlatna rukavica u Novom Pazaru startuje u petak kvalifikacionim borbama koje su zakazane za 17 časova u sportskoj dvorani Pendik. Šahovski klub Novi Pazar Ina Design i Inženjering Impresivno je stigao do šampionske titule u Ligi Rasinskog i Raškog okruga u Lipovi kod Vrnjačke Banje. Sa maksimalnih 15 bodova iz 5 kola uz 28 i posvojenih od mogućih 30 meč bodova, Novopazarci su izborili plasman u Ligi Centralne Srbije Grupa Zapad. Predsjednik šahovskog kluba Novi Pazar Ina Design i Inženjering Halid Husović kaže da je od ponovnog pokretanja rada ovdašnji klub sebi postavio cilj koji nekima zvuči neskromno, a to je ulazak u prvu ligu Srbije. Ističe da je urađeno dosta dobrih stvari, da je formirana kvalitetna ekipa i rukovodstvo i da bi u saradnji sa gradskom upravom ovih dana trebalo da krene detaljno sređivanje klubskih prostorija u novoj lučnoj zgradi. Kad sve to zaokružimo, mi želimo da napravimo jednu školu, šahovsku školu za mlade, za djecu, za omladinu, gdje imamo i profesionalne trenere, naše šahiste. Ja bih rekao da smo mi preskočili upravo ovu ligu koja možda i nije toliko jaka, ali mi smo spremni za mnogo jače lige. A ja bih samo htio da se zahvalim gradskoj vlasti, da se zahvalim Sportskom savezu, naravno našem sponzoru, generalnom sponzoru Ina Design Engineering, našim privrednicima i ljudima iz dijaspore. Svi nam jako puno pomažu. Nadam se da ćemo mi ispuniti očekivanja svih naših prijatelja i onih koji nam veruju i da će se i naši prijatelji i naš grad ponositi šahovskim klubom. Kapiten Pazaraca je šahovski vuk Alije Ikić decenijama okrenut drevnoj igri na 64 polja. Pohvalio je osmoricu šahista, velemajstora Aliju Muratovića, fide majstora Efima Muratovića i Sulejmana Suljovića, Andreja Šekularca, Huseina Mehmedovića, a posebno ga raduje učinak mlade garde Emira Turkovića, Mervana Dazdarevića i Faruka Šerifovića. Šah u Novom Pazaru ima izvanrednu budućnost. Pre svega dobili smo prostorije, izvanredne prostorije za šahovski klub. Imamo odlične igrače, imamo pomoć od sponzora, od Sportskog saveza, od opštine i svih drugih faktora koji su zainteresovani za razvoj šaha u Novom Pazaru. Prvi i jedini novopazarski velemajstor Alija Muratović pojasnio je suštinu. U svojoj ovoj priči najvažnije je to što je šahovski klub ponovo počeo sa radom. I ako ne pokrenemo omladinu, ako ne pokrenemo školu u šahu, onda nije urađeno ništa. To nam je prioritet. Prioritet nam je da u osnovnim školama stvorimo masovnost, a kasnije će šahovski klub da se uključi u radu najtalentovanijih pionira i omladinaca. Vidim u kafićima kad odem sedem da mlada djeca igraju šah preko telefona, preko kompjutera, sad samo treba da pronađemo tu djecu i da ju uključimo u takmičenje. A naredni ligaški izazov sledi tokom 2023. nastup u prilično jakoj zapadnoj grupi Lige Centralne Srbije. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme sa slabom kišom posle podne, jutarnja temperatura 2, najviša dnevna 5 stepeni, a u Novom Pazaru oblačno sa kišom i snegom, jutarnja temperatura 1, najviša dnevna do 5 stepeni. Na kraju smo dnevnika i posećemo se vesti dana. Delegacija Novog Pazara i Regionalne razvojne agencije SEDA učestvuje na poslovnom forumu Slovenija-Srbija u Ljubljani. U Novom Pazaru pretučen dečak, jedan od najboljih košarkaša u Srbiji u kategoriji pionira. Građani Novog Pazara narednih nedelju dana imaće mogućnost da glasaju za 3 od 9 ponuđenih predloga koji će se naći u budžetu grada za narednu godinu.
Novopazarski književnik Enes Halilović nagrađen priznanjem Zaplanjski Orfej. Još dva dana ostala do početka bokserske zlatne rukavice, domaćin Novi Pazar. Meteorolozi za sutra najavljuju oblačno vreme sa slabom kišom posle podne, maksimalna do 5 stepeni. Gledali ste Dnevnik, Radio Televizija Novi Pazar. Hvala za pažnju i doviđenja.